Sa nama je zamjenik predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, gospodin Nenad Bjeković. Gospodine Bjekoviću, zvaničnim potpisivanjem ugovora sa Mozartom počela jedna nova era u srpskom fudbalu i u Fudbalskom savezu Srbije. Upravo tako. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu to da saopštim, da smo potpisali za mene možda istorijski ugovor, još jedan istorijski ugovor, i verujem da upravo tako da će započeti nova era srpskog fudbala. Kad kažem da će započeti, pre svega mislim na klubove Super lige, Prve lige, naravno mislim i na nacionalni tim, pogotovo na klubove koje očekuje prilično ozbiljne financijske injekcije, a vi znate u klubovima kada je financijska situacija stabilna da i na terenu se to odražava i tekako. Prema tome očekujem sigurno da će se ovo što mi sada radimo odraziti i na terene, da će se igrati bolji fudbal iz godine u godinu, da će se vratiti navijači na tribine, da će se vratiti na tribine, i što da kažem, još jedan put da se zahvalim kompaniji Mozart i verujem da ćemo biti uspešni i oni i mi u ovom ugovoru koji je potpisan. Sjajan potez Fudbalskog saveza Srbije i za više razloga. S jedne strane, obezbedili ste sebi još 4 godine saradnje sa jakim strateškim partnerom, a sa druge, obezbedili ste zajednici klubova Super lige naslovnog sponzora u naredne 3 sezone. Upravo to, to sam i rekao, tako da mogu mirnije da rade, ozbiljnije da rade, da im nemaju velikih financijskih problema. Prema tome, sve sada na njima da se ovo iskoristi na najbolje mogući način. Mi što se nas tiče, mi smo uradili što je trebalo da se uradi. Gospodine Prodanoviću, saradnja između Fudbalskog saveza Srbije i Mozarta počela je u aprilu 2019. godine. Sada je podignuta na još viši nivo, na zadovoljstvo svih ljubitelja fudbala. Pa evo, ja imam posebnu priliku, čast da vam se obratim i saopštim jednu, da kažemo, novost. Naime, Mozart će bar u sljedeće 3 godine biti šampion, kako Mozart Bet Super lige, tako i Mozart Prve lige Srbije. Nije nam bilo lako, jer Mozart je već šampion u regionu u oblasti priređivanja igara na sreću, a srpski fudbal izgleda da ulazi u period renesanse i period u kome do sad nije bio. Očekujemo najveće uspehe. Mi smo dobili priliku i nismo smeli da je propustimo, da se uključimo u taj, mi kažemo, preporod budući fudbala. Starat ćemo se da budemo dobri partneri i da pomognemo da se Srbija nađe među 10 najuspešnijih zemalja u Evropi po koeficijentu uspešnosti. Znate svi šta sve to donosi. Očekujemo tek posle Katara pravu renesansu fudbala u Srbiji i još veće uspehe. Još jednom, zahvaljujem se svima na ukazanom poverenju i obećavamo da ćemo ispuniti naše obećanja i da ćemo biti dostojni partneri Fudbalskom savezu Srbije. Koliko je imidž reprezentacije, za koju su svakako najzaslužniji selektor Stojković i naši reprezentativci, uticao da produžite saradnju sa Fudbalskim savezom Srbije? Pa baš smo malo pre u nekom tom neobaveznom ćaskanju sa predsjednikom saveza pričali i o Pixiju i reprezentaciji. Naravno da je to jedan plus i neki dodatni stimulans da mi nastavimo saradnju. Znamo da u Srbiji ima jedno 7 miliona selektora, 7 miliona Pixija, i svi očekuju da ćemo biti prvaci sveta. Ja ne smijem da obećam, ali radit ćemo svi na tom. I ti veliki uspesi srpskog fudbala su sigurno doprineli da mi i krenemo da razmišljamo mi iz Mozarta i da na kraju potpišemo ovaj ugovor i uđemo u tu saradnju i postanemo partneri još čvršći i jači. Gospodine Šurbatoviću, osmesi na licima svih učesnika ovog svečanog čina potpisivanja ugovora dovoljno govore o važnosti i značaju saradnje sa kompanijom Mozart. Naravno, ovo je istorijski trenutak. Istorijski trenutak zato što smo napravili veliki iskorak u svakom pogledu.
posle plodonosne saradnje produžavamo kao Fudbalski savez Srbije ugovor na još 4 godine sa kompanijom Mozart, a ono što je posebno važno, Superliga i Prva liga po prvi put dobijaju naslovnog sponzora. Meni je posebno drago što je Mozart regionalni lider i što je domaća kompanija i što je pobedila u nadmetanju na svojevrsnom međunarodnom tenderu na kome je učestvovalo 5 svetskih velikih kompanija. Negde sam nedavno pročitao da Pošten fudbal u Srbiji je doneo preko 50 miliona evra i zaista je tako. Mi smo u prethodnih godinu dana potpisali mnogo ugovora čija je vrednost preko 50 miliona evra i zaista kada je fudbal regularan on postaje veliki biznis. Potpisujemo ugovore i na međunarodnom ali i na domaćem tržištu i sav ovaj novac koji bude savez, odnosno zajednica, prihodovala, ići će na račune klubova i mi se kao odgovorno rukovodstvo trudimo da značajno popunimo budžete klubova i da klubovi budu u budućem periodu finansijski mnogo, mnogo stabilniji. Prošla godina je bila istorijska godina, vreme najvećih uspeha u istoriji srpskog fudbala, kako reprezentacije, A tima, tako i drugih reprezentativnih selekcija, ali i klubova na međunarodnoj sceni, tako da Fudbalski savez Srbije je na pravom kursu, na ispravnom kursu i fudbal u Srbiji tek ulazi u jednu lepšu i bolju budućnost. Upravo tako, od trenutka kada je Fudbalski savez Srbije počeo saradnju sa Mozartom u aprilu 2019. sve je nekako krenulo na bolje. Reprezentacija u velikom stilu izborila plasman na svetsko prvenstvo, klubovi su se sjajnim nastupima u Evropi izborili za 2 mesta u Ligi šampiona. Možemo samo da poželimo da se tako nastavi u budući. Jeste, mi smo izuzetno zahvalni kompaniji Mozart što je prepoznala potencijale Fudbalskog saveza Srbije i što je stala uz nas kada nam je bilo teže nego što je to danas i nadamo se jednoj dugoročnoj saradnji, ne samo u naredne 4 godine što se tiče saveza, nego i ne samo 3 godine što se tiče naslovnog sponzorstva za Super i Prvu ligu, nego da to bude jedan kontinuirani period u kome će domaće kompanije u budućnosti da na fudbalskom tržištu pobeđuju ove najveće svetske. Gospodin Dejan Kosanović je direktor marketinga kompanije Mozart. Dejane, veliki dan i za vašu kompaniju i za Fudbalski savez Srbije. Jeste svakako za sve nas. Kompanija Mozart već dugoročno podržava srpski sport kroz razna sponzorstva i partnerske odnose, pre svega sa mnogobrojnim klubovima i savezima. Ostvarili smo mnoge značajne pobede, kao što su i kolege i navele, medalje i trofeje. Mi verujemo u srpski fudbal, pomažemo šta je do nas i uvereni smo da će i gledaoci to da uspeju da i prepoznaju, da uživaju u zanimljivim mečevima Mozart Bet Super lige i Mozart Bet Prve lige Srbije. Za najbolji igrače pripremit ćemo nagrade, ali ovaj put ćemo da uvežemo, da kažem, zadovoljstvo fudbala i humanitarni karakter, odnosno društvenu odgovornost po kojoj smo i, između ostalog, i prepoznatljivi. Reprezentativci Srbije očekuju veliku podršku navijača u Kataru na svetskom prvenstvu, a tu će i Mozart pomoći svojim akcijama i nagradnim igrama. Tako je, mi smo pripremili specijalni Mozart avion gde ćemo da vodimo 122 naših igrača na utakmicu, derbi utakmicu Brazil-Srbija gde očekujemo naravno pobedu naših Orlova, tako da od septembra nastavljamo sa akcijom i svakako imat ćemo još pregršt akcija u dogovoru kako sa prvoligaškom zajednicom, tako i sa Fudbalskim savezom Srbije. Hvala.